Četiri sveta grada. Kolektivni je naziv u jevrejskoj tradiciji za gradove Jerusalim, Hebron, Safet i Tiberijadu. Četiri glavna centra jevrejskog života posle Osmansko-Mamelučkog rata. Jerusalim, najsvetiji grad u judeizmu i duhovni centar jevrejskog naroda. Od 10. veka posle nove ere, kada je kralj David izabrao grad za izgradnju Jerusalimskog hrama. Hebron, mesto pokopa Avrama, Sara, Isaka, Rebeka, Jakoba i Lea, jevrejskih praoca. Safed, proglašen za sveti grad nakon Granatskog ukaza. Tiberijada, mesto nastanka jevrejskog Talmuda.